Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Kreativa. Da vidimo jel snima. Sve radi super, ja mislim. Evo ljudi, nove epizode i Kreativa. Ovo je znači novi projekt. Ovo epizod neće biti toliko duga, ali imam par vijesti da vam kažem. E, ovo sad što ja počinjem kao Kreativa, ovo vam može... Ovo će biti kao neki tutoriali. Znači kako napraviti vjetrenja, ču vidli ste kako napravo, kako napravo kao štalu. Ovo sam stavio sve konje, ali može biti kao štala malo veće malo uvećate. Kuću neku kao, tamo je selo, tamo ćemo možda isto nešto raditi. E, ovo je tutorial malo žešći. Kako napraviti farmu, pšence, mrkve i tako to. Znači, eto, da znate. Znači, ovo... Znači, ja sam jedan dio već uradio. E, zašto ovo smori? Samo ću vam malo objasniti. Kao što vidite, ovdje, znači, znači, ovdje ide prvi red, ide osam zemlje. Znači, mora obavezno ići osam, ovako. Osam. I ovako osam onda ide. Znači, vi, viš li, više ne može. Znači, to je maksimalno. I ovdje stavite hopere i česka, ovdje ću ulazit se to. E, ovdje, mislim, treba ići šest, ne, sedam sedam, da. Sedam zato zbog vode. Sedam isto i sa osam. I ovde na kraju ide pet. Vidite zbog čega, isto zbog vode. E, na znači osta strane je obično ulijete ovakvu vodu, sam da navodnjava. Kao što je, navodnjava. Znači, ona navodnjava četiri. Znači ova četiri, ova četiri s druge strane. Ovo sam joj pokavakao da ovako vidite. Na se baš sad je završata, ćemo sad završiti. Nači znači prosto ne, ja mislim ne tu i šta raditi. Euh. da vidimo, sad da hoćemo poklopiti. Ne, pogreška, pogreška, pogreška. E, treba će vam znači e, pistoni. Ne mora biti stiki pistoni. Kao što vidite sve ovo što imate, e, brava, ručica jedna, e, osam ovih repitero, ne, da, repitero, pistoni i neko, na primjer, pjesak, šljunak, ja sam uzela crveni, ali možete onaj obični pjesak, samo da ima, da entiti. entity, kad, znači kad pane, da, da može spasti, eto. Evo vam još jedan tutorial, ovo sam tek sad provalio, kad srušite, kad pada na polu blok, ono se pretvara sve ćemo sa mnom isto vrijeme. Znači ovo obično znači, možete napraviti kako bilo, kako je vaša želja. Ja ću sad ovako napraviti, zašto mogu. Eto ovako. Neće, sam pazi da ne zaustavi vodu. Nač prvo uzmete ovaj, kako se zove, postavite zemlju, pa onda o, sa strane vodu i onda vidite ili hoće li sve navodniti. Hoće li biti suku da vode? Eto, znači, znači osam, sedam i ovdje pet. I onda kad se pusti voda, to bi trebalo biti sve. E, sad da vidimo. Ok, ako ja piston ovdje i dva reda ovdje. I kad digne ovo, bit će jedan, jel' tako? Jep. Ja mi da bi ovo trebalo biti dobro. Znači, obični piston stavite i dva reda Peska ili gravela ili šta bilo. Znači šta bilo. Znači može. E onda možete ovo ovako da zaštitite zbog vode. E ovdje znači ide, ovdje će ići struja. Tako ja to nazivam. E sad vi možete u struju provući da se to ne vdi. Ali ja ću stav to ovdje da vidite znači. Evo, a sad ću odmah Znači, vi možete kroz zemlju slobodno provući da ne primijeti se, e, ali ja ću ostaviti i i da vedete ovdje slobodno. Znači, eto. Znači, ovdje sad idem. Napaja dokle napaja. Napaja skroz do ovdje. Ja ću staviti ovdje. Sad napaja ovdje. Ja mislim da bi ovo trebalo sve. Jap, yep. sve je diglo. E, znači, ovo ovakvijem prelazim. ne znam zbog čega mi laguje. Ja ne znam imam vremena, još da završimo. E, znači, ovdje ostat ćemo jedan e, rupu, jel? Ne, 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 to je jedan višlje blok. To je ovako ovdje može ići, evako. Tu ćete vodu. Znači, od vodu ćete ovako Evo Evako. Ulijete vodu i... Sad vidimo kako, je. jel? Jel sve radi kako treba? Dobro. Znači ovdje ulijete vodu i sad to, kada, ovo je sad aktivirano i tako treba, znači dok sve kad naraste, ona kreni i pobere sve. Znači sve pobere. I to dođe ovdje do hopera i, evo, ovo ide, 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 ide. Kad sad putuje nešto pšenica, to će izbaciti i ovdje će se stvoriti u čestu. Znači, najprostije što treba biti. Znači ja mislim da to ne, nije toliko teško, ni lagano, ali može svako napraviti. Znači, to je to. Sad ćemo još malo urediti, imamo vremena. Pa ću urediti ovako malo. E, uzet ćemo ovako poluglokove. Sve vi možete odražiti šta hoćete, znači uređujete po želji kako hoćete. Evo, ja ću da upauzirat, već posijat sve, pa ćete vidjeti kako to izgleda, ali neće se porast. Možda i hoće, vidjet ćemo. Znači, vidimo se za sekund, dok sve ovo posijem i obavim sve. Evo nas ljudi, nazaj da ovo sam sve Bon milovo posio, bon milovo, znači ja sam posio Prvo pšencu, jer što pšencu pšenci. najmanje se dobija Pa krompir, pa mrkva Vi posijete kakva više treba Pa eto, ja sad ću ja ovo pust da vidimo kako, ovo kako će ovo izgledati Znači to sve grabi, kupi Eto Znači, ođe, nešto malo izađe sa strane, ali nije to toliki problem, ja mislim. Ne bi trebalo. Evo, budete ovako, prođete malo, ja neću prolaziti, da nemam potrebe. Ali eto, znači, najprostije što je moguće. Znači, sačekate par minuta, ne pol minute, je sačekati, povučite ručicu opet i... Evo. Sav uzgoj naš. Opa, a ovo još hoperi se pune. Eto. Ja mislim da ovo bilo jednostavno. To je to za ovu epizodu. Vidimo sljedeći epizod. Like, share i subscribe. Ćao!